trenutno se nalazimo u ulici Vuka Karadžića u Staroj Pazovi gde se izvode radovi na rekonstrukciji puta Stara Pazova – Stari Banovci. Ova ulica će dok traju radovi u njoj biti zatvorena za saobraćaj, pa apelujemo na sve vozače da koriste alternativne pravce. Odmah nakon završetka radova na delu puta Stara Pazova – Stari Banovci u Svetosavskoj ulici, mehanizacija i radnici su se premestili u ulicu Vuka Karadžića, gde se trenutno radi na uklanjanju stare konstrukcije puta i iskopu. Radove je obišao Milan Beara, zamjenik predsjednika opštine Stara Pazova. Deo prve faze se nastavlja sa radom. Vidite da su tu građevinske mašine, da kako se radi, da se menja kompletna podloga i završava se do otprilike početka ulaza u Staru Pazovu prema autoputu, gde se nastavlja druga faza kružnog toka. Radovi bi trebalo da budu završeni do kraja juna, a vrednost radova je oko 40 miliona dinara. Po završetku rekonstrukcije kolovoza u ulici Vuka Karadžića krenuće se u realizaciju druge faze projekta, odnosno počeće izgradnja kružne raskrsnice na izlazu iz Stare Pazove. I dok traju radovi, izvođač će izaći u susret firmama koje posluju u ovoj ulici i omogući će im prilaz. Sve ove firme koje imaju potrebe, evo sad smo sa izvođačima radova i sa šefovima gradilišta dogovarali da svima izađu u susret kako bi omogućili da mogu da priđu u nekim određenim situacijama kada ne mogu da odlože zbog svog posla, da mogu da priđu svojim firmama, da istovare robu, tovare, da funkcionišu za ovaj period do kraja meseca, a građani koji žive, evo još jednom im se obraćamo i molimo da malo strpljenja, da traže alternativu i da se strpe, samo jer ovo vidite i sami da je jako veliki posao. Prethodnih dana završena je rekonstrukcija 1400 metara puta u Svetosavskoj ulici, u kojoj je kompletno postavljen novi širi kolovoz, a saobraćajnica je sada pogodnija za transportni saobraćaj. Urađeni su ivičnici, nova podloga, novi asfalt, proširen je put na 6,5 metara, put je za teretni saobraćaj napravljen, tako da ima veliku podlogu i nosivost. Ostale su još samo ove prilazne rampe, to je ćuprije, koje se vraćaju u prvobitno stanje. Do sada je državni put drugog reda bio u veoma lošem stanju, a zahvaljujući trudu i zalaganju lokalne samouprave, radovi na rekonstrukciji veoma bitne saobraćajnice i za građane i za privredu počeli su u aprilu mesecu. Rekonstrukcija čitave deonice puta Stara Pazova – Stari Banovci radiće se u 9 faza.